Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Inna alhamdulillah ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد kada bi čovjek danas upitao većinu muslimana, kada bi imao priliku da ih pita šta je osnovni problem muslimanskog ummeta današnjice? Vjerujem da bi veliki broj njih, ako ne i većina, vezao te probleme za dunjalučki sektor čovjekovog života. Jedni bi kazali nerazvijena ekonomija, drugi bi kazali korumpirana politika, treći bi ovo, četvrti bi ono, a manjina bi njih, po mojoj proceni, a možda griješim, kazala da je problem vjerske prirode. A nema sumnje da je problem upravo vjerskog karaktera, odnosno džehl po pitanju vjere. Jer kada čovjek ne poznaje osnovna načela svoje vjere, ne može mu ništa ići, znači, onako kako bi trebalo da ide. Jer se taj džehl osjeti, znači, u svim, islam zasjeca u sve pore čovjekovog života. Pa se mora, znači, osjetiti to na svim nivoima, znači, čovjekovog života, taj džehl koga znači, kojim je čovjek isključio, znači, taj moment razumijevanja svoje vjere, bez koga ne može udovoljiti svome gospodaru azzawajal i ne može, znači, ustrajati na pravom putu, niti može uopće izići na pravi put. Pa je pitanje neznanja, pitanje koje ljude vraća unazad i ne samo da ih vraća unazad, nego ih čini igračkom u rukama šeitana i u rukama zlonamjernika. Igraju se, znači, muslimanskim ummetom kako žele zbog toga što ovi ne poznaju, znači, ne poznaju svoju vjeru. Ne uče svoju vjeru. Apsolutna većina muslimana danas ne uči svoju vjeru. To što se nešto nauči u školama iz vjeronauke, ne govorimo za Bosnu i Hercegovini, govorimo općenito. Ili negdje na nekakvim seminarima, kursevima, kratkim ispitima ili nekakvim predavanjima, to ne može čovjeku biti dovoljno. To su osnove koje su bitne. Ali to ne može, znači, nadomjestiti ono što čovjek mora znati o svojoj vjeri nužno. Šejhul Islam Ibn Kajim kada spominje, u svom djelu Miftahu Dari Saade, kada spominje jedno divno djelo koje je štampano u tri toma, kada spominje nauku, on spominje, kaže, ilm ima svojih šest etapa, šest deređa, šest stepeni kroz koje mora proći. Prvi je stepen, kaže, husnu su'al, lijepo postavljeno pitanje. To je prva deređa. Da čovjek lijepo postavi pitanje. Kada traži nešto od nekoga, da to traži na najljepši način. Kaže Ibn Đurejić, nisam, kaže, pokupio i nisam izvukao znanje od Ata, osim, kaže, mojim lijepim ponašanjem prema njemu. Dok spominje Abdullah ibn Ahmed ibn Hanbel, u svom dijelu Al-Ilal, spominje od Urve ibn Zubeira da se volio raspravljati sa Ibn Abbasom. Pa Ibn Abbas nije dao svoga znanja nego na kaškicu. A s druge strane je bio Ubejdullah ibn Abdillah ibn Utbe ibn Mes'ud, kome je Ibn Abbas ga
bušio ga znanjem svojim. Samo je dao. Zašto ima? Pa je pogrešno to što čine pojedinci kada nešto pita, taj koga je pitao, kao da ga vidi službenikom kod njega ili robom, tako mu postavlja pitanje. Ili kada postaviš to pitanje, onda sumnjaš to što si čuo, sumnjaš je li to tako ili nije tako, trebaš ići sad to provjeravati. Šejh Islam ibn Tejmije u svome dijelu, Šerh hadisa Džibril, pa dijelo veliko koje je štampano, o hadisu Džibrila, kaže, kada učenik sumnja u riječ svoga učitelja, nikada se neće oporisati njegovim znanjem. Dok sumnjaš u to što neko govori, a on ti učitelj i priča ti, i ti ga gledaš, ali vidiš kroz njega, napustiš tu halku, ideš kuć, spavaš. Kaj gori, što ti je bolje? Nema tog znanja ništa. Pa je lijepo postavljeno pitanje, kako su islamski učenjaci govorili, pola znanja. Pola znanja. Druga deređa jeste da čovjek kaže husnul insat ostima. Da čovjek pažljivo sluša ono što mu se govori. Ničim se ne zabavlja, ne lijevo ni desno. Neću govoriti ovim, svaka od ovih deređa zaslužuje da se o njoj nešto progovori. Međutim, nije mi to cilj, pa neću se zaustaviti kod toga. Treće je, kaže, husnul fehm, da razumiješ to što ti je rečeno. Četvrto je, kaže, husnul hif, da to zapamtiš što je kazano. Peto je, en ta'mele bima semijet, da radiš po onome što si čuo. I šesto je, šesta deređa, etalim, da poučavaš druge. Jer cilj od znanja jeste da ti to primjeniš i da nakon toga poučiš nekoga koga si dužan poučiti ili koga nisi dužan poučiti, nije bitno da ga poučiš na tom. To je šest deređa. Gdje su muslimani od tog znanja? Gdje su muslimani od tih deređa koje ispomenuoše po samim Ukrajinu? Da se pouče, znači svojoj vjeri. A muslimani će ostati u dobru i ostaće u hajru dok budu učili svoju vjeru. I vi ćete ostati u dobru dok budete sjedili ispred vaših daja i slušali ono što vam govore. Nadati se da ćete biti na pravom putu. Dok se okrenete lijevo i desno, u velikoj ste opasnosti. Ja kad ovdje spominjem daje, znači da ne bi neko pomislio, ovo je samo reklamiranje. Safet je tu negdje na dnu, ako opće može biti na toj ljestvici. Znači, ja govorim o dajama, o momcima koji rade, koji su, znači, mašine i neumorni, enciklopedije i po pitanju znanja rade, govore i drže vam predavanje, imate priliku da ih slušate, slijedite i slušajte. Dok se okrenete lijevo ili desno, vi ste u opasnosti, ušli ste u avanturu, ne znate kakvi ćete izaći iz te avanture. Pa stoga, dobro pazite gdje dolazite i gdje svoje vrijeme provodite. Čovjeku je dovoljno samo mjesec dana da sebi da oduška i da se više ne može nikad vratiti. Mjesec dana, ništa više od toga. Zabilježio imam Ibn Uajmir u svom dijelu Hilije, Ibn Asakir, imam Ibn Džauzi, bilježio u predaju u svom dijelu Sifetu Safon, od Abdullaha Ibn Muhajriza el-đuhemija. Da je, on je rekao, Abdullah kaže, Wallahi, lekad kuntu e'uddu biqa'e Ibn Omara emanen li ehli l'art. Kaže, tako mi Allaha, ja smatram da je Abdullah ibn Omar garancija bezbjednost za stanovnike zemlje. Hoće kazati, prisustvo ibn Omara je garancija za te ljude. Kad ibn Omar ode, da vam Allah bude na pomoći.
šta će biti sa mnom? Kako je bi Omar, to brdo, znači, ilma i nauke, za koga je Ajša radijallahu ta'ala kazala, kako bilježi imam Ahmed u svome dijelu Fadailu sahabe, kaže da ikome posvjedočim da je stanovnik dženneta, kaže njegovu posvjedočim. Ali ne smije. Dok je on, kaže, među vama, bit ćete uhajni. Pa je prisustvo, znači, učenih ljudi među narodom, garancija za njihovu vjeru. Ako ih budu slušali i ako ih budu pitali, nemoj dozvoliti sebi da u internim nekakvim pitanjima u tvome životu prođe nešto da ne pitaš ono što ne znaš. Vezano za tvoje djete, za tvoju suprugu, za tebe, za babu, za mamu, odnosi ti nekakvi koji, kad bi greška se potkrala, nije krucijalne prirode i karaktera. A kako onda kada je u pitanju, kada su u pitanju mesele koje se tiču ummeta, koje se tiču ljudskih života, ne bi smio čovjek u snu da razmišlja nešto dok ne upita. Ne može se nikako odvojiti jedno društvo od svoje glave. Jer dok se ljudi odvoje od učenih ljudi, odošli u dalalet. U jednu ili drugu krajnost. Ifrat ili tafrit. Pretjerivanje ili nedotjerivanje. Gdje ćeš završiti sa nekakvim šalićem na glavi? Jesi to hidžab? Ili ćeš ti završiti negdje da se zadužiš sa bajramima i sa baklavama? Ili ćeš otići negdje pod zemlju, pećine nekakve i tamo ćete onda rekao regrutirati, odgajati? U jednu krajnost moraš otići. Ne možeš ostaviti halke gdje se uči nauka, a da ostaneš na pravom putu. Kako što sam na pravom putu, ti ne znaš svoju vjeru življenja. Allah ti uzvišeno, kako možeš istrajati na pravom putu, a ti ne znaš svoju vjeru? Jer ta istrajnost biva kao plod čega? Poznavanja vjere. Kad bi htjeli jedno pravilo da uzmemo iz knjiga koje govore o fitnetima, o neredima, to bi pravilo glasilo el fitnetu ilnem nahzuha gazetna. Ako se mi ne suprostavimo fitnetima, oni će nas, znači, poubijati. One su nam rat, fitnici su nam rat objavili. Ako mi ne objavimo rat, ako mi ne budemo se borili protiv fitneta, fitneti će se boriti protiv nas. A protiv fitneta se čovjek bori ilmom, naukom. Poznavanjem prirode fitneta i kako se tome suprotstaviti. Jer fitneti su ti kao onaj turbina, ona avionska. Samo nađeš u onoj zoni gdje ona usisava i samo te ne, u sekundi te nema. To nije da ti polako toneš, nego samo znači jednostavno nestaneš. Pa se čovjek treba toga čuvati. Čuva se znači nauko. Čuva se ilmu. Vi ćete vidjeti da danas ima ljudi ponašaju se kao da su oni prvi koji su pokazali svoju ljubav prema Allahovoj vjeri. I prema Kur'anu, i prema sunnetu. I ljubomori prema svetinjama islamskim. Niko prije njih nije volio islam, nego vi ste se sad pojavili, vi volite islam, drugi to. Niko nije osjećao tu ljubav prema islamu kao vi. Pa živ bio prije tebe, bilo generacije ljudi prošli, koji uzor slove i tebi i meni kao uzor. Ebu Muslim al-Haulani. Ebu Muslim al-Haulani, njega je Eswed al-Anesi bacio u vatru. Pa nije izgorio. Nije izgorio. Pa kad su to vidjeli pristalice Lesvoda, kažu, molimo te, kaže, otjeraj ga iz Jemena. Kaže, ako to vide drugi ljudi, bit će im fitna. I drugi će znati da si lažov, jel tako? Pa ga otjera u Medinu.
Pa je ušao u Medinu i klanjao u džamiju. I Omer ga vidi i priđe mu. Kaže, nepoznat čovjek, odakle si? Kaže, iz Jemena. Kaže, tako ti Allaha, kaže, šta bi sa onim čovjekom, kaže, što ga je bacio u vatru? Alesud, pa nije izgorio. Kaže, to je Abdullah ibn Seul. Kaže, to je čovjek koji je zabio, a to je njegovo ime u stvari. To je njegovo ime, ali on Omer hoće da mu, jel tako, da mu, ovaj, da mu to nekako upakuje, da Omer ne skuži da je on taj. Ali problem je došao na rentgen koji je, ovaj, jel tako, precizan, ne griješi tako lahko. Kaže, Omer, kaže, Allahom te, kaže, preklanjem, kaže, jesi li ti taj? Kaže, jesam. Pa ga je Omer uzeo, zagrlio ga i zaplako. I uzeo ga i odveo ga do Ebu Bekra i stavio ga do sebe Ebu Bekra. Kaže, hvala, kaže, hvala uzvišenom Allahu koji me nije usmrtio prije nego što je pokazao mi čovjeka u ome umetu koje vatra nije naškodila kao Ibrahimu Halilu. Pa živ bio, prije nas su bili ljudi koji su živjeli za ovu vjeru i pojasnili kako se vjera praktikuje i kako vjera izgleda, a nikako ovaj, da se čovjek pojavi negdje pod kraj dunjaluka pa smatra da je on taj oko koga se vrti vjera i shvatanje i razumijevanje vjere. To je znači dokaz da čovjek nije shvatio i nije razumio znači ništa od svoje vjere. I svako malo mi vidimo da se u svijetu dešava nešto što privuče pažnju ljudi i nailazi, jel tako, kada su u pitanju muslimani, na različite komentare. Pa imate muslimane koji šute, takvi je većina, ništa ga ne zanima. Imate muslimane koji osuđuju, imate muslimane koji se izvinjavaju, imate i manju nekakvu skupinu pojedinaca, tamo koji se kriju iz nekakvih portala, koji to podržavaju. I uvijek se, znači, mora nešto dešavati da se upire prstom u muslimana da ti nisi slučajno jedan od njih. Da i ti nisi, ali si u svakom slučaju potencijalni krivac. Ja nemam namjeru govoriti ništa po pitanju zadnjih događanja u Francuskoj. U Parizu konkretno. Je na nekoliko lokacija, znači izvršeni ti napad. Mi smo o tome govorili u ranijim našim druženjima i kazali stav. I ne mijenjamo ništa od onoga što smo kazali. Najžešće osuđujemo napade na bilo koga ko je nevin i koga nije dozvoljeno ubiti, ni uvrijediti. Taman neko sebi umislio da su takvi, jeli, da takav čin ovaj odgovara islamskim propisima i da služi islamu. To je jasno. I riječi islamskih učenjaka po pitanju tome su jasne. I o tome nema potrebe uvijek pričati i govoriti. Ljudski životi su neprikosnoveni i nije dozvoljeno, znači, bio čovjek musliman, bio nemusliman, nije dozvoljeno čovjeku tu, ovaj, oduzeti njegov život, ubiti ga na bilo koji način, osim kako je to ovaj propisano din islamu. A propisano je din islamu onako kako ti islamski učenjaci kažu, i kako ti pojasne, a ne kako ti sebi umisliš, čitajući nešto i razumijevajući i shvatajući. Pa je to, znači, pitanje koje je jasno kod svih daija u Bosni i Hercegovini i kod sve uleme na dunjaluku, nije jasno samo onima kojima ne želi da bude, koji ne žele da im to bude jasno. U protivnom, vidimo, znači, da ljudi nisu ni od koga tražili fetvu, ni dozvolu. Jer je nakon prije toga sve ovaj, strpao u jedan koš, ili je to protekfilio, ili je otjerao negdje u dalalet, pa su oni ti koji su razumijeli ispravnu vjeru i nakon toga čine ono što čine, odnosno nered po zemlji, sigurno. Međutim, kad osuđujemo nered na zemlji, bilo koje vrste i bilo koje boje i bilo koje dimenzije, dužni smo isto tako osuditi
i prije toga i poslije toga nered koji se čini nad muslimanima. Odnosno zločini koji se čine nad našom braćom. Koji se znači nisu zaustavili samo na nemuslimanima, nego se znači prešla prije toga se čine nad muslimanima, jeli svakako. Pa ako pogledamo Alžir, u njemu je bilo 1 milion ubijenih muslimana. Te muslimani nisu bili muslimani. Nego su ubijali Evropljani. Ubijali glave im otkidali, slikali se glavom. I vi ste te slike postavili, ovaj dan danas su na internetu prisutni. Po ulicama, znači, ljudi leže kao mačke poubijani. Sve živo što se moglo ubiti, ubili ste. Pa ako osuđujemo, onda moramo, znači, da nema nikakvih duplih aršina, nego da osudimo i jedno i drugo. I ne to, nego više osuđujemo ubistvo muslimana, zato što su njihove žrtve veće. Pa zločin je veći što je više žrtava, tako. A ne gdje je izvršen zločin, nego tamo gdje ima više žrtava. Ako kažemo da su ljudi jednaki. A ako kažemo da jedan musliman ili hiljadu muslimana vredi kao jedan zapadnjak, onda je to drugo. Onda moramo to otvoreno kazati da se zna. Isto tako, je li neko od tim muslimanima dole što su pobijeni u Alžiru, je li neko pustio suzu za njima? Je li neko od njih dole plastični buket cvijeća stavio im na mezari? Naravno, mi to ne podržavamo, tako to nama, to nisu naše običaje, niti je naše, niti je sasvim dio naše vjere. Međutim, to kršćani tako radi, stavio tako cvijeće na mezari. Jeste to isto radili tako muslimanima, kao vid izvinjenja? Evo, muslimani se vama izvinjavaju na sve, na sve moguće načine. Sve nude izvinjenje i sve ustupke nude. Jeste li vi nešto toga uradili? Evo, napad je bio u Turskoj prije. Mjesec dana. Prije ovoga. Ista skupina nad nedužim stanovništvom. Malo manji broj ubijenih. Je li ko spustio centimetar zastavu? Je li ko to spomenuo negdje da bi zbog toga trebalo uvesti nekakve posebne mjere? Trebalo zaštiti Turke, muslimane od nereda? Uvesti posebne mjere gdje ima turske skupovi, gdje imaju utakmice, gdje Turci dolaze da se to odmah čuva, da se to obezbeđuje? Neko tako nešto kazao? Nekom na um to palo? Neko se našao u vici ispričao neko na tu temu? Niko ništa. Dupli aršin. Tako je, znači, po pitanju Burme, tako je po pitanju Palestine, tako je po pitanju Jugoslavije. Kada je bio Charlie, je tako Boko Haram je u tim danima 2000 muslimana ubio i spalio. Nigdje spomenuo. Boga mi, zločin je osuditi jedan zločin, a sličan njemu ili veći od njega, budi kamo veći, da se prešuti i da se o tome ne govori. Pa treba, znači, čovjek biti pravedan. Međutim, gdje je ta pravda? Pa bi bilo, znači, lijepo iz druge strane, kako čuju od muslimana da to osuđuju, da oni isto tako kažu nešto, da progovore, da osude, znači, zločine koji čine, znači, ljudi iz njihovih redova, da ne govorimo o Siriji šta se dešava svaki dan, stotine mrtvih, to više niko ne spominje, to se nigdje ne piše. To sve znači dupla mjerila koja ne mogu jednostavno donijeti svijetu mir dok se ne dade znači svakome njegovo pravo. Jer mi smo ljudi, nisu muslimani stijene nepomične i ništa ne osjete. Ja mu zapalio vatru po njemu, ja mu bacio na njega buket cvijeća, isto mu dođe. Nije tako. Samo što muslimani vjeruju Allahu u odredbu i muslimani imaju nešto zovu sabur i muslimani imaju ubjeđenje u Allahu u Allahov kader i znajući da će uzvišen Allah nagraditi na iskušenjima koja izdrže. Oprotiv muslimana vas će isti taj Bog. Pa je dužno znači da budemo pravedni i da osudimo znači jedno i drugo i ne bi se smjelo osuđivati jedno, a da se ne spomene drugo nikako. Nego ćemo spominjati u paketu ili ćemo šutiti. Samo tako može. To je pravda. Tako pravda nalaže. Tako logika. Zdrav razum tako nalaže. A ako ćemo jednim drugima laskati i prodavati, onda bi i ti meni trebao laskati. A naravno, s druge strane,
ne očekujemo, niti vidimo, znači da iko išta čini, osim očekujemo od svih muslimana da dođu, da izvinjavaju se, da neću da se izvinjavam nikako, ja nemam s tim veze nikakve. Ja da se ne bojim da neće biti nered na zemlji, ja bih rekao kada te neko na ulicu upita šta on oni tvoji rade, odmah mu šamar udari. Ali ne smijem to kazati, ali će neko razumjeti to, globalno je to onda problema. Koji tvoji? Čime me to vežeš? Kojim pravom ti mene vežeš za tamo nekoga ko je sebi umislio da čini uslugu islamu? Kojim me pravo vežeš? Ja isti, na isti način imam pravo tebi reći kad te na ulicima ti kažem evo vi tvoji prave paradu. I te populacije pravi paradu. Kaže, a gospodine, izvinite, molim vas, i mene vrijeđate. Čime vi mene vrijeđate? Pa imaš, ne znam, imaš crvenu krvatu, hodaš, sad se ubijaš kad hodaš, ne znam. Ne? Znači, tako generalizirati ljude, znači, ako ja imam bradu, i ako neko ima bradu, mi moramo biti isti, nije brada ne nosi ideju, nego mozak nosi ideju. Pa je dužno, znači, dužnost čovjeku, braćo, da pouči se svojoj vjeri i da zna nakon toga kako da se postavi u bilo kojoj situaciji da se nađe. Ovo što se desilo, naravno, Evropa, jeli, dan žalosti, žale, ja ću kazati nešto možda zbog čega ću biti odgovoran, ali nije bitno. Mi predlažemo Evropi da slavi. Ovo je za slavlje, a nije za žalost. Zašto? Zato što Evropa se slomi da prikaže islam u najgorem svijetu. A ne da uzvišeni Allah, nego da se obistine njegove riječi i sve više tih Evropljana ulazi u islam. I ne mogu ga ocrniti. I čarline, čarli, i novine, i državne institucije, i nedržavne, i vladin sektor, i nevladin sektor. Ne mogu ništa. Muslimani u svim tim zemljama, većini tih zemalja kupuju crkve za džamije. Jer u crkve niko ne dolazi, kaže, što će nam džaba? Prodaj ti muslimanima za džamije, nek dolaze, nek se Bogu mole. Ti kršćani koji su svjesni, razumni, oni kažu, nek se moli Bogu, ako mi nećemo, nek se moli drugi Bog, i lijepo, i prodaju im crkve. Pa ulaze ljudi i ne mogu ocrniti islam. I onda se pojavi jedna skupina koja se pripisuje našim redom. Kažu, to ćemo mi uraditi za vas. Mi ćemo vama islam ocrniti da ga niko više neće. To mi za vas, mi vam uslugu činimo. I onda dođe, urade ovakav potez po buku. Znači da ne možeš više to oprestu na naredni stotinu godina ni dava, ni drsovi, ni predavanja, ni lijepa ponaša, ništa. Zbog toga bi trebalo da slavi. Jer su im ovi učinili uslugu koju oni sami nikada nisu mogli, nisu imali taj kapacitet da ocrne islam. Zbog toga bi trebalo da slavi. Pa su postigli cilj, došao im je cilj ovako, znači neko im uradio, za njih odradio ono što su, za čim maštaju i silno žude, jer to pokazuju tako u njihovi mediji, stalnim crtanjem karikatura i smijavanjem sa muslimanima, islamom, napadima na džamije i tako dalje. To pokazuju. Pa su uradili veliku uslugu, znači, islamofobima, a nanijeli veliku štetu islamu, pojma nemaju, znači, kakvu su štetu nanijeli islamu, kakvu su štetu nanijeli muslimani. Međutim, uzvišen je Allah. Mudrost njegove odredbe ne može dopučiti niko. Tu mudrost ne može dopučiti niko. Pa na čovjeku da se pokori. Da prihvati odredbu uzvišenog Allaha. Ali s druge strane, znači da uči svoju vjeru. Jer, braćo, mi ne znamo da li je nešto iskušenje, da li je nešto kazna za muslimane. Mi znamo uzvišeni Allah hoće od nas i hoće nam. Hoće od nas i hoće nam. Ono što hoće od nas, to nam je pojasnio, šaljući nam poslanika i objavljujući nam knjigu. I znamo dobro što uzvišeni Allah hoće od nas, ali ne znamo što uzvišeni Allah hoće nam. To ne zna ni odabrani poslanik, ni bliski melek. To ne zna niko. Pa je na nama da se poučimo svoje vjeri i da učim i da slušam i da pitam. I samo na takav način, znači, možemo dati pravo i hak islamu koje uzvišeni Allah od nas traži. U protivnom,
neće fitnetima nikada i neredima biti kraja, niti će čovjek moći, znači, da se realno i objektivno postavi, znači, u tim fitnetima, da će stvoriti razvoj, da nas uputi na ovo što je najispravnije. Mi smo došli u našem zadnjem predavanju do 19. ajeta, koji je uzvišen Allah za ođer kaže evo te sajidi mine sema fihi volumatu u radu u verbu je džaluna asabijahum fi adanihim mine savajqi hadar laut Allahum muhitun bil kafirin. Ili su nalik na one koji za vrijeme silnog pljuska s neba u punom mraku i usled grnevine i munja stave prste u uši zbog grmljevine, bojeći se smrti. A Allah zna ono što nevjernici rade. Mi smo spojili u našem prošlom predavanju prvi primjer koji se tiče vatre, u kome je uzvišen Allah za želu pisao koga? U nafiju. I primjeri u Kur'anu imaju stiljano su, znači, spomenuti u Kur'anu i sunnetu. I zato u mnogim hadijskim zbirkama imate, kaže se, kitabul emsal, pitanje primjera. Pitanje primjera. Pa su primjeri spomenuti ciljani. Ciljano. I u primjerima su, znači, koristi velike za shvatanje i razumijevanje. A uzvišen Allah kada je opisao munafike, spomenuo je primjer. Kako oni izgledaju? Kroz primjer se lakše šta? Shvati i razumije. Pa smo govorili o prvom primjeru i uzvišen Allah je to završio riječima fehum la yerđi'un, i oni se ne vraćaju, znači ne vraćaju se oni, a ne vraćaju se Kur'anu i sunnetu, ne vraćaju se dokazima koje su vidjeli u vrijeme kada im je šta? Osvjetljeno bilo. Znači, vidjeli su hak i istinu, međutim, ne vraćaju se, znači, i neće se pokoj. Fehum la yerđi'un, ne vraćaju se. Kao, znači, imate određenu skupinu ljudi, za njega nemate obe. Ne da nemate obe u smislu da Allah ne bi primio, nego on ne može doći te obe. Kao kod liječnika, kada se kaže ovaj, kada mi se izvinjamo, ako možete ovaj, možete ga kući, mi nemamo nikada. E tako imate i za ljude, nema za njega. Takav je on, znači, svoju, njegova nutrina je tako prljava, da ne može, znači, doći te obe. Fehum la yerđi'un. Taman da vidi istinu i sve da vidi dokaze ispred sebe, ovaj neće, jel tako vjerovati. Kole ufetahna alaihim babe mine sema, فظلوا فيه يعرجون لقالوا انما سكرت ابصارنا بل نحن قوم مسحور. Kad bi nebeske kapi otvorili i kada bi se kroz njih penjali, kazali bi sukirate psaruna. Kaže, to smo mi, ovaj, to se nama pričinjava. Mi smo opsihren narod. Opet neće da biti. Pa imate, znači, skupinu ljudi kome ništa ne koristi. Ke sajibin. Sajib je voda koja je u oblacima. I ovdje je došlo ke sajib bez određenog člana da ukaže na obilnost te vode. Da je to voda, znači, koja je obilna i nakon toga koja dolazi, koja se spusta, jel, na zemlju. Errad i elberk, grnjevina i munja, su ovdje spomenute njima kao azab u naficima. Kao što su njima azab šerijatski propisi. Tako. Oni ne mogu, znači, pojmiti, ne mogu slušati, ne mogu praktikovati ništa o šerijatskim propisima. Pa je to spomenuto ovdje njima kao znači, azab, jer njihova srca se ne prihvataju njihova prsa i njihove duše te propise. Tako, da bi čovjek nešto kaže, o sunneta je da uradiš tako i tako. Kaže, Allah te nagradio, nisam znao. I gotovo. Taj sunnet je prihvaćen i stalno ga čovjek šta? Praktikuje. Kod njih toga nema. Dok mu spomeneš nešto, kod njega se prsa stješnjavaju. To ne može prihvatiti. Zbog, znači, srca koje mu je
crno. Pa je ovdje spomenuta voda. Pa kako je voda, kako je voda osnova za čovjekov život? Nemamo života bez vode. Tako je osnova za, da bi tvoje tijelo živjelo, treba voda. A da bi tvoje srce živjelo, treba vjera. Treba din, treba i propisi. Treba uputa. Jer je srce bez toga mrtvo. Pa ponekad može tijelo biti živo, a srce mrtvo. Pa je, konji imaju tijela, ali nemaju, znači, srca. Srca su im, znači, srca su im mrtva. Došlo u hadisima da je poslanik, ali sam upitan, da su ga upitali Jevreji šta je to grmljevina. Pa je rekao, kaže, to je melek koji je zadužen za oblake. Melek koji je zadužen za oblake. Ima on jednu alatku kojom pokreće oblake. Došlo je hadis, u tom kontekstu je došlo hadisa, došlo je puno selefa predanja koji govore o tom smislu. Ovaj hadis ocjenio ispravno, ima mi Tirmizi i Šejh Albani. Međutim, slušao sam neke šejhove da su prigovarali ovim predanjima, tako da pitanje je, znači, prihvatanje ili odbijanje hadisa. Imam Tirmizi, njegove ocjene hadisa su srednje. Nisu kao ocjene imam Ahmeda, kao ocjene Maina, kao ocjene Alije ibn Medinija, kao ocjene znači vrhunskih hadijskih stručnjaka, imama Buharije, sliču tome. A nisu ni kao ocjena imama, recimo, Al-Hakima, rahimahullahu ta'ala, niti kao ocjena imama Ibn Hibbana, niti Ibn Huzeyme. Ibn Tirmizi bio negdje između njih po pitanju, znači, ocjenjivanja hadisa. Naravno, jel, nauka će se odmah tu pobuniti, imat ćete sa njima rat. Kažem, spominjite vam da je i hadise. To je stvar gajba, nevidljivog. Nema smetnje da bude ono što nauka govori da bude istina, ono što je poslanik, samo sam rekao. Ako u tome nema nikakve kontradiktornosti. Ovdje je spomenut rad, znači grmljevina i berg munja u jednini. I ove riječi imaju samo jedninu u arapskom jeziku. A spomenite, zulumat je spomenuta u množini. Zulumat, zato što imamo šta? Više, ali tako, Allahu aliju alladine amenu i uhriđuhu mine zulumat ila nur. Allah izvodi ljude, ali tako, oni koji vjeruju, iz tmina na svjetlo. Pa su oni ovdje opisani tminama. Znači, oni imaju sve vrste tmina pri sebi. Tmine džehla, tmine kufra, tmine gafleta, nemara, tmine laži, keziba, tmine hijaneta, prevare, sve vrste tmina oni su sakupili pri sebi. Nije, znači, jedan kod njega problem, nego on ima tovar problema. I onda kad vidiš zašto se ne vraća, pa ne vraćaš zato što si toliko zaglibio da se nije jednostavno šta? Vratiti. Pa su, znači, opisani tako slikovito da se razumije, znači, njihovo stanje i da se razumije, znači, u šta su upali. Ibn Abbas prenosi da je poslanik sa svem učio, kada bi čuo grom, da je učio Allahumme la taktunna bi azabike, eu bi gadabike, wala tuhlikna bi azabike, wa afina kable zale. Dova u kojoj se kaže Allahu, dragi, nemoj nas uništiti ili ubiti svojom srđbom, niti nas uništiti svojom kaznom, i daj nam prije toga blagostanje. Međutim, hadis je daif. Imam Tirmizi ga bilježi i on ima neispravan lanac prenosilaca. Jer džalune asabijahum fi adhanihim. Oni stavljaju svoje prste u svoje uši. Ovdje nije rečeno stavljaju me enamil. Enamil su jagodice. Da stavljaju, nego prste. Pa ne možeš prst turtuh, nije nikako. Ne, on, znači ovo ukazuje na koliko su oni bili, znači, brižni da ne čuju ništa od Kur'ana, pa bi on bi sebi šaku uho gurnuo, samo da šta? Da ne čuje. Tako ga je opisano. Tako je opisano, znači, prste stavljaju, nije prst jedan, nego prste turaju u svoje uši, znači, neću da čujem ništa. Riječi neću da čujem, jeli, od Kur'ana.
Pa je ovdje, znači, spomenuto koliko su bježali od onoga što uzvišeni Allah, znači, objavljuje, ne želeći to prihvatiti. Jer su to smatrali, znači, nevjerstvom. Nevjerstvom su, znači, smatrali ono što su ljudi prihvatili. Wallahu muhitun bil kafirin. Allah, znači, je, on obuhvata sve svojim znanjem, svojim vidom, svojim kudretom, svojom moći. I nevjernik i vjernik, međutim, ovdje spomenuti nevjernici, zato što su pre toga spomenuti, znači, u ajetu. Potom kaže uzvišeni Allah, يَكْيَادُ الْبَرْكُ يَخْتَفُ أَبْصَارَهُمْ كُلَّمَا أَضَاءَ لَهُمْ مَشَوْا فِيهِ وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Munja samo što ih ne zastepi, kad god ona pljesne, oni krenu, a čim utonu u mrak, oni stanu, a da Allah hoće, mogao bi im oduzeti sluh i vid. Munja samo što ih ne zastepi. Munja. Nur šerijata. Zato što oni to ne mogu, to ne vole, pa mu to smeta. Nekome smeta svjetlo i on to ne voli. A neko voli svjetlost. Pa onaj ko voli svjetlost, riječ je o mu'minu. A onaj ko je ne voli, znači, riječ je o munafiku. Kullama aba'a lahum, kada god im osvjetli. Pazite, kada god im osvjetli. Oni ne svjetle sami sebi, nego imaju svjetlost sa strane. Ta svjetlost im sa strane osvjetljava. To smo govorili u prošlom predavanju, tako? Oni nemaju sobstvenu svjetlost, nego moraju, znači, poslužiti se nekakvom svjetlošću. A svjetlost munje, kada imamo svjetlost, kada osvjetlimo, je li ta svjetlost dugo trajna ili kratko trajna? To je blic. To je kratko. To je kratko, znači, ukazuje se da im ta svjetlost neće šta. Neću koristiti. Takav je njihov odnos prema, znači, prema Allahovi te barake wa ta'ala, vjeri. Pa ono što je njihov odnos prema din, znači, kao munja, imate vjernika, ima stalno svjetlo. Imate jedno koji ima svjetlo koliko munja udara. E, tako je njihov ibadet. Ibadet njihov, وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاتِ قَامُوا كُسَالًا يُرَاؤُونَ النَّاسِ يُخَادِيُونَ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمِنُ. Znači, njihovi ibadeti su prevara, hijanet, znači, pretvaranje pred ljudima, a nikakve nema veze ta ibadet sa unutrašnjošću. Njihova unutrašnjost je čista od tih ibadeta. To je, znači, samo spoljašnost forma da se prikažu, znači, da se pokažu pred ljudima. Jahtafu ebsarahum, zastepi ih, da kidnapuje im vid. Ostanu na brzinu, to je na brzinu. Ostanu, znači, bez vida. Znači, to su dokazi Kur'ana i Sunneta, tako čine sa njim. Jer borba protiv munafika biva, znači, argumentima. Biva dokazima. Kada god im osvjetli, oni krenu. Kada god se pojavi nešto lijepo, kažu neki učenjaci, kada imaju bereketa u svojim žitaricama, u svojoj stoci, kažu, jesu vam, Muhammedova vjera dobra. A kada god im kako iskušenje zatekne, ili budu iskušani, znači, oni se vrate i pobjegnu, znači, bježe od dini Islama, odnosno, govore pogrdno, pa znači, obožavaju Allaha uzvišenog, jel tako? Shodno situaciji, kako im, iako se to ne može nazvati obožavanje, to lice mjesto, jel tako? Omine nasime i jabudu Allahe ala harf. Fe in sabe u hajru nitma en nebihi. O in sabe tu fitnetun in kalebe ala očihi hasire dunja u lakhir. Imate ljudi koji Allaha obožavaju,
ovaj bez pravog ubjeđenja. Ako ga zatekne kakvo dobro, on je smiren, drago. A ako ga zatekne kakvo iskušenje, on se ponovo u nevjerstvo vraća. To je primjer za činjenje. Pa nisu, znači, stabilni, nisu čvrsti u svojoj vjeri, u svome vjerovanju. Ibn Abbas kaže da se ovim ciljaju Jevreji, Židovi. Da su oni ciljani ovim ajetom. Da su oni dolazili poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, i posle bitke na Bedru kažu stvarno, ovaj poslanik je poslanik o kome nas je obavijestio Musa, sallallahu alejhi ve selleme. To je taj poslanik. Pa kada je na Uhudu, kada su muslimani na Uhudu bili na jedan način poraženi, kažu nije to to. Znači oni bili tako poslanika, gdje će sve biti uvijek glad i sve će biti potaman i nikad neće biti ničim šta. Iskušan. Međutim, ispravno je da se odnosi ovaj ajet na munafike, iako značenje obuhvata sviju. Značenje može obuhvata, ali ajet objavljen zbog munafika, a nije zbog Jevrije. Ulev ša Allahu le zehebe bi sema'ihim u ebsarihim, a Allah da hoće, on bi im uzeo i njihov sluh i njihov vid. Pa je spominut sluh prije šta? Vida. A o tome smo govorili da je sluh veća blagodat od vida, je li tako? Kad bi Allah htio, on bi mu uzeo i vid i sluh. I sluh i vid. Znači, uzvišeni Allah bi pokazao bi ih pred ovaj, pokazao bi vjernicima da ih znaju i da na takav način ih odstrane iz svojih safova. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah je samoćan. Ovdje općenitost, Allah je samoćan, ehlu sunnet kažu da je od lijepi Allahu imena El Kadir. El Kadir je od lijepi Allahu imena. I ehlu sunnet vol džemat kažu da je Allah Kadir, da je samoćan. I ne kažu kao Mu'tezile što kažu inna Allahe ala ma yashau kadir. Allah je samoćan kada je u pitanju ono što on želi. Ne, kaže se da je došlo je nešto što se može razumjeti u hadisima, ima hadis kod Ibn Abi Asima, njegov djel Al-Ahad wal-Mithan i kod drugi, da bi se moglo razumjeti, to je došlo u određenom kontekstu spomenuto tako. Wa huwa ala jama'ihim idha yashau kadir. A on je njih ovaj moćan ih je sakupiti kada bude htio. Nije ako bude htio, nego kada bude htio. Pa je došlo u određenim kontekstima da se ukazuje na ono što Allah hoće. Međutim, općenito je Al-Sunnet wal-Džemat kaže Allah je moćan šta? Znači da učini, Allah je moćan da sve učini. Al-Mutakellimun, apologetičari, oni kažu Allah je svemoćan u pogledu onoga čime je dozvoljeno uzvišenog Allaha opisati da to... Allah je svemoćan i završen. I isključiš tu šeitanska pitanja koja neko postavlja. Je li uzvišen, a jazan billahi ta'ala, kaže, je li uzvišen Allah moćan da stvori Boga poput njega? To mu je Iblis došao i objavio ovo što će pitati. Prvo, to je pitanje pogrešno. Ne mogu biti dva Boga. Nikako. I ti ispostavio pogrešno pitanje. Na pogrešno pitanje nema odgovora. Na pogrešno pitanje se ne odgovara. Nego za pogrešno pitanje budeš prevaspitan. Ili, što postavljaju, znači, to je, pazite, braći, to je prvo jako opasno. Čovjek kaže, može li uzvišen vas stvoriti gospodara poput njega? To je jako opasno pitanje. A imate i drugi pitanja koja nije opasnost s te strane tolika, ali je ovaj edep na razini nule ili ispod nule. Kaže, može li uzvišeni Allah stvoriti kamen koga ne može podići? A gdje tebi pamet živi? Takva pitanja postavlja. Da si rekao svome babi, babo, ima li kamen da ti ne može podići? Može li babu šamar udari? Mislim, tako se ne priča sa babom. Kako se obraćaš svome gospodaru za učinu? I kako se to razmišljanje? Znači,
Ti si absolvirao šerijatsku nauku i na kraju si došao do nekakvog... Znaš što je pitanje da neko islamski učenjak raspravio takvim pitanjem. Pa se kaže uzvišeni Allah je svemoćan i tu se čovjek zaustavi. Je li sa stilističkog aspekta gledano El Kadir ima upečatljivije značenje ili El Kadir ili je to isto predmet razilaženja među islamskim učenjacima, znači, ali jedno i drugo su Allahova imena. El Kadir, El Kadir, tako. To su Allahova lijepa imena. Pa uzvišeni Allah čini ono što želi, ima kudret i čovjek ima kudret koji mu uzvišeni Allah dao. Taj kudret je ograničen, vezan je za Allahovu volju, možeš raditi ono što ti uzvišeni Allah dozvoli i što uzvišeni Allah hoće. Ali čovjek znači ima isto, je li tako, kudret koji je jako ograničen. Ovo je 21. ajeta iz ove sure. Četiri su govorila o vjernicima, dva su govorili o nevjernicima, a ostali su govorili o munaficima. Ostali su govorili o munaficima. Pa ćemo još ovdje u našem narednom predavanju govoriti. Početi sa 21. Allahu, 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 Allahu.